Marjanović. Izmena u timu FNP-a, u igri je Šturanović, Blažić u ekipi Crvene zvezde. Još jedna izmena u timu FNP-a, u igri je Ognjen Dobrić. Blažić 3 poena. Atraktivna Dobrić, prvi poeni. Williams, 3 poena. Gudurić, novi poen. Lepa akcija i poeni Marjanovića i posle 20 minuta Crvena zvezda Telekom, FNP 41-37.
Apić, drugi faul. Williams, 3 poena. Dragan Apić, atraktivno zakucavanje. Lazarević, treći faul, izmena u timu FNP u igri je Radovanović. Treća trojka, Williams. Jenkins, treći faul. Izmena u timu FNP-a u igri je Gudurić. Davidovac. Radovanović, treća lična greška. U timu Crvene zvezde u igri je Lazić. Lazić.
Može aplauz podrške za mladog Lazarevića. Zahvaljujemo. Ipak izmena u timu FNP-a, u igri je Ognjen Dobrić. Mitrović i prvi timeout FNP. Lazić, druga lična greška. Ognjen Dobrić. Dragan Apić. Apić, treći faul, četvrti ekipno. FNP je iskoristio bonus. Dragan Apić, novi pojedini.